Nakon tri vezane pobede, košarkaši Konstantina jure nove bodove. Ovog vikenda imaju prednost domaćeg terena. Dočekuju ekipu Smedereva. Ističu da im u goste dolazi jaka ekipa i da moraju da odigraju čvrsto kako bi došli do cilja. Dolazi nam ekipa Smedereva, što će biti derbi, oni su još neporaženi, dobili su sad Borac kući. Tako da, veoma važna utakmica za nas protiv Smedereva, koja je veoma iskusna ekipa sa starim igračima, koji tu ima 6 igrača koji nose ekipu i koji imaju i najveću minutažu. Dolaze nam i oni posle jake utakmice, mi smo imali sad i Putaj, ali nebitno u svakom slučaju sa ovakvim pristupom i sa ovakvom igrom koju smo pokazali u Vršcu, mislim da nas očekuje dobra i jaka utakmica i nadam se iskreno pobedi. Meč u hali Čajera igra se u subotu o 20:30, a ulaznica košta 100 dinara. Konstantin trenutno zauzima 4. poziciju na tabeli sa 7 osvojenih bodova, a ekipa Smedereva se nalazi na samom vrhu tabele sa 3 boda više.